Kao i svake godine, 17. jula, mi obeležavamo godišnicu formiranja naše partije. Kao što znate, 17. jula 1990. godine je formalno nastala Socijalistička partija Srbije. Iako je to u tom momentu bilo politički korisno, zato što se htelo predstaviti da je to neka nova partija, ali iskreno rečeno, mi se spremamo da sledeće godine obeležimo 120 godina od formiranja naše partije, a to je 2. augusta 1903. godine nastala Socijaldemokratska stranka Srbije, koja je 1919. godine se ujedinila u Socijalističku radničku partiju Jugoslavije, odnosno komunista, 1920. godine postala Komunistička partija, 1952. Savez komunista i 90. Socijalistička partija Srbije. Ovo je uvek prilika za podsjećanje na ono što je bilo i za zadatke koji nam predstoje. Ono što je najvažnije, to je da ove godine je na redu redovan kongres Socijalističke partije Srbije, bit će održan u decembru. Cilj tog kongresa jeste nastavak reformi i daljeg razvoja naše partije, odnosno pripreme za sledeće političke zadatke koji su pred nama, a ti politički zadaci jesu pre svega održavanje lokalnih i pokrajinskih izbora koji su po redu 2024. godine. Kad je reč o aktuelnom trenutku, mi sutra smo pozvani od strane predsednika Republike na predstavnici naše izborne liste, znači izborne liste koje je učestvovala na izborima, da čuje naše mišljenje o temama koje ga interesuju. I mi smo, kao što sam rekao milion puta, mi smo spremni za nastavak naše saradnje. Mislim da smo postigli dobre rezultate u proteklih 10 godina i da shodno tome imamo razloga da mislimo da je u najboljem interesu Srbije da ta saradnja bude nastavljena i u narednom periodu, u interesu mira, stabilnosti, ekonomskog razvoja, dalje izgradnje vrednosti i uopšte reformi koje bi bile, koje su važne za nastavak našeg evropskog puta. U tom pogledu je nesporna ta naša koaliciona saradnja i nesporna je ta naša zajednička želja o kojoj smo razgovarali i u oči parlamentarnih i predsjedničkih izbora. Još jednom, to je suština današnje sednice, ovo je više jedna svečana sednica nego što je radna, a radna sednica će biti početkom, krajem avgusta ili početkom septembra, kada moramo da odredimo tačan datum za održavanje kongresa, znači decembar, izbori u partijskoj organizaciji pre kongresa, nastavak politike koja treba da stvori najbolje moguće pretpostavke za što bolje rezultate na sledećim lokalnim izborima. Mi smo zadovoljni rezultatima na parlamentarnim i predsjedničkim izborima. Predsjednik Republike je pobedio u prvom izbornom krugu. Mi smo osvojili 31 poslanika i osvojili smo i u procentualnom i apsolutnom broju glasova više u odnosu na prošle parlamentarne izbore i mislim da treba da iskoristimo taj pozitivan trend u razvoju naše partije.